predstavljeni su rezultati jednogodišnjeg rada pokrajinske vlade. Predsjednik Igor Mirović je naveo da je okupljanje oko projekata indukovalo glavni cilj pokrajinske vlade, a to je brži ekonomski razvoj Vojvodine. Kroz velike projekte i kroz razvojni koncept budžeta za 2017. uspjeli smo da obezbedimo 10% više sredstava u nominalnom iznosu u odnosu na 2016. a kroz posljednji rebalans i dodatnih 2,5 milijarde dinara za pre svega ekonomski razvoj, naglasio je Mirović, dodajući da će najznačajnija suma u svim oblastima biti usmjerena na konkretne razvojne projekte. Podsjetio je i na osnovne principe kojima se pokrajinska vlada rukovodi u radu i precizirao rezultate po oblastima. Između ostalog je naglasio da je stopa nezaposlenosti smanjena na 13,6%, odnosno da je za 5,5% manja u odnosu na početak prošle godine. Za 15 opština u Srbiji, među kojima je Bačka Topola, dodeljeno je 130 miliona dinara nepovratnih sredstava za projekte podsticaja rađanja. Ugovore sa predstavnicima lokalnih samouprava potpisala je 20. juna ministarska bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Na konkurs za sufinansiranje mera populacione politike javilo se 90 lokalnih samouprava, ali je najbolje projekte imalo 15 opština, i to 5 iz Vojvodine, 3 iz centralne Srbije i 7 iz jugoistočne Srbije. Bačka Topola je u ovom pilot projektu dobila 4 miliona 800.000 dinara. Predviđeno je da projekti traju godinu dana nakon toga kada se sumiraju postignuti rezultati mere koje pokažu tendenciju pozitivnih ishoda, bit će ugrađene u buduća zakonska rešenja. U Bačkoj Topoli se danas završava trodnevna stručna obuka Fonda Evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine. Tema edukacije su mogućnosti finansiranja putem EU fondova, a kako se čulo na zvaničnom početku rada 21. juna, odvija se u cilju podizanja institucionalnih kapaciteta pokrajine i svih subjekata zainteresovanih za konkurisanje za EU sredstva kroz projekte. Oko 20 polaznika, među kojima su predstavnici obrazovnih ustanova, lokalne samouprave, zdravstvenih institucija, turističke organizacije opštine, centra za socijalni rad, u prilici su bili da steknu osnovna znanja u oblasti upravljanja projektnim ciklusom i upoznaju se sa svim elementima i procedurama neophodnim za formulisanje uspješnih predloga projekata za apliciranje na EU konkurse. Predstavnici fonda obuku u Bačkoj Topoli realizovali su na poziv člana opštinskog veća za međuopštinsku saradnju Jelene Kabić. Predavači su bili Jovan Kondić, Dejana Luković i Jan Puškaš. Obuka je okončana uručenjem sertifikata učesnicima. Usevi šećerne repe na području delovanja regionalnog centra prognozno izveštajne službe Bačka Topola nalaze se u fazi razvića korena. Vizualnim pregledom na lokalitetu Lovćanac utvrđeno je povećanje brojnosti biljaka sa simptomima prouzrokovača pegavosti lišća šećerne repe. Preporuka za proizvođače je da intenziviraju pregled parcela pod šećernom repom, kojima će se utvrditi prisustvo simptoma i procenat biljaka sa pegama. Suzbijanje je potrebno uraditi pre dostizanja epidemijskog praga, odnosno pre nego što se uoči 50% biljaka makar sa jednom pegom. Proizvođačima se preporučuje i obilazak useva kukuruza. Ukoliko se utvrdi u kukuruzu šećercu 5%, a u biljkama merkantilnog i semenskog kukuruza 10% biljaka sa jajnim leglima kukuruznog plamenca, preporuka je da se primeni neki od insekticida na početku piljenja larvi. Prvi put ove godine radi se na ozbiljnoj reorganizaciji u sistemu prosvete. Do kraja 2017. predviđeno je smanjenje više od 2700 normi punog radnog vremena u osnovnom i srednjem obrazovanju, što će biti rezultat efikasnije
raspodele resursa i bolje organizacije školstva. Ova efekat će se postići najviše kroz organizaciju mreže škola koju Ministarstvo prosvete priprema na osnovu funkcionalnih analiza Svetske banke, saopštilo je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, pozivajući se na odluku o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u javnom sektoru koju je usvojila vlada. Planirani rez, izmeren sa više od 2700 normi, može da znači da će najmanje toliko zaposlenih u školama ostati bez posla pod uslovom da je reč o radnicima na neodređeno sa punim radnim vremenom. Međutim, računanje komplikuje napisano pravilo da u srpskim školama jednu normu dele dva, tri ili četiri nastavnika, upozorava Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije. Za kvalitetno rješenje pitanja finansiranja dobrovoljnog vatrogastva posle dužeg vremena resorni savezi i organizacije imaju raspoložene sagovornike, ocenio je za naš program potpredsjednik Vatrogasnog saveza Srbije Branislav Čolak, koji je u Krivaji 19. juna prisustvovao primopredaji vatrogasnog vozila za mesno dobrovoljno vatrogasno društvo. O problemima i potrebama naveo je sljedeće. Juče je počeo upis na fakultete Univerziteta u Beogradu, koji naredne školske godine upisuje 14.850 studenata, od kojih 9.511 budžetskih. Predaja dokumenata traje do 25. juna, a zatim sledi polaganje prijemnog ispita od 26. juna do 2. jula prema rasporedu fakulteta. Konačne rang liste fakulteta bit će objavljene 10. jula, a upis će biti obavljen od 10. do 14. idućeg mjeseca. Drugi upisni rok počeće 1. septembra prijavljivanjem kandidata, koje će trajati do 5. septembra, a polaganje prijemnog ispita u drugom upisnom krugu obavit će se 6. i 7. septembra. Konačna rang lista bit će objavljena najkasnije do 30. septembra, a upis kandidata treba da bude završen do 16. Četvrti kamp spretnih ruku u organizaciji Doma kulture odvijaće se od 3. do 8. jula u Zavičajnoj kući. Očekuju se deca uzrasta od 5 do 11 godina. Sa njima će raditi učiteljice Margit Budaj-Šinković i Judit Kalman. Aktivnosti će se odvijati od 16 do 18 časova, a posljednjeg dana kampa, 8. jula, bit će održana izložba od radova nastalih tokom održavanja ove manifestacije. Prijave se mogu obaviti u Domu kulture ili na broj 713 515. Naknada za učešće je 900 dinara po osobi ili 1400 za dva deteta iz iste porodice. U ovu cenu uračunat je materijal i užina, odnosno osveženje za učesnike kampa. Broj je ograničen. U nedelju 25. juna u vodi jezera Sava na Panoniji održat će se 9. plivački maraton Panonija na stazi dugoj 3 km u okviru 4. kup takmičenja Srbije.
Posle toga će 1. i 2. jula Bačka Topola ugostiti učesnike nacionalnog prvenstva na otvorenim vodama na 5 i 10 km, učesnike otvorenog 13. topolskog maratona na 3 km i 6. otvorenog prvenstva Vojvodine. U Srbiji će od danas biti pretežno sunčano, veoma toplo u većini mesta sa najvišom temperaturom od 33 do 37 stepeni. U poslepodnevnim i večernjim satima uz lokalni razvoj oblačnosti moguća je ređa pojava pljuskova sa grmljavinom.